Dobar vam dan i dobro nam došli i u današnje svakodnevno, dragi gledatelji. Ono čime ćemo se danas baviti, sigurna sam, zanimat će gotovo svakoga među vama. To je tjedan, Hrvatski tjedan mirenja. Dakle, što je mirenje ili medijacija, kako ju zapravo stručno nazivaju, doznaćete ako ostanete uz nas. Za kraj emisije pripremili smo i nešto malo džeza u Hrvata. Džeza u maloj dvorani Vatroslava Lisinskog. Zato ostanite s nama. Znači, dragi gosti, došli su nam objasniti što je mirenje i kako se zapravo upustiti u tu jednu od boljih solucija rješavanja sukoba i sporova. S nama su u studiju doktor znanosti Srđan Šimac, sudac na Visokom trgovačkom sudu i predsjednik Hrvatske udruge za mirenje. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepa. S nama je gospodin Vanja Bilić, izmiritelj i član Upravnog odbora Hrvatske udruge za mirenje. I vama dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Kako se osjećate kao dva Splićanina među ovim našim ribicama? Jako dobro. Jel da dobro? Malo konačno neko ko se ovdje osjeća kao doma. Malo mora. Malo mora. Mora u Zagrebu. Mi smo to namjerno, evo, smislili da se vi ovdje osjećate. Da pokušamo onim nepravnim i nepravničkim rječnikom objasniti što je zapravo Hrvatski tjedan mirenja. Ovo je drugi po redu. Prošle godine smo imali prvi. Tjedan mirenja je zapravo jedna prilika za nas i za građane unutar koje bi htjeli do javnosti i do građana doseći sa jednom krasnom idejom koja se pokazuje izvrsno u praksi, kako rješavati svoje konflikte i sporove izvan redovnih formalnih postupaka, kao što je recimo sudski postupak koji je kod nas najpoznatiji. U postupku mirenja stranke u konfliktu imaju priliku pred izmiriteljem kojeg sami biraju. Čak imaju pravo i izabrati izmiritelja. Izabiru oboje osobu u koje vjeruju. Da im izmiritelj pomogne u svojim različitostima i suprotstavljanju se doći do zajedničkog rješenja od zajedničkog interesa. U kojem se rješenje ne nameće, znači izmiritelj ne odlučuje, nego samo pomaže strankama doći do svog rješenja. A šire od toga mi volimo reći da je mirenje ne samo način rješavanja sporova i konflikta, nego umjetnost komunikacije, pregovaranja. Dakle, ključ je upravo u komunikaciji, u međusobnom razgovoru, u kojem se neke stvari, evo, ne moraju ni doći do suda onda, jel? Zapravo. Apsolutno. Naš je cilj i želja, a vjerujem da bi to i građani voljeli, molim vas, nemojte koristiti sudove kao prvu opciju. Sudovi, evo, ja osobno sam sudac, su tu uvijek za vas, ali probajte prije toga uzeti stvari u svoje ruke na način da sporazumnim metodama učinite sve što je moguće. Ali ovo je lijepo znati da je zapravo to moguće. Ja vjerujem da velika većina naših gledatelja ne zna da postoji ova opcija. Normalno je zapravo, ako vam je netko nešto skrivio ili vi mislite da vam je skrivio, idemo na sud. To je nekako među narodom zapravo vrlo jedna realna slika i česta. Da, naime, znate, u našoj ljudskoj prirodi je vrlo važno biti u pravu. I činjenica je da svi u svakom trenutku vjerujemo da smo u pravu. Samo zaboravimo da jednako tako misle i ovi drugi. Da, da. I zapravo kad su dvije strane u pravu, onda je opcija logična. Idemo mi da netko presudi ko je konačno u pravu. Upravo tako. Prebacuje se odluka na nekog drugog, a taj drugi mora. A onda se ti drugi, naši sudovi, zatrpaju predmetima. Upravo tako. Onda se neke stvari koje su zapravo žurne ne mogu odraditi jer je jako puno. Ako je to jedina opcija. Ako je sud jedina opcija. Onda jednostavno ne možemo odgovoriti potrebama građana. I zato ste vi, Hrvatska udruga za mirenje, zapravo krenula obavještavati javnost da mirenje kao postupak je normalna, pa recimo, ajde, opcija, normalan smjer o kojem bi trebalo informirati javnost. I onda to i radite u Hrvatskom tjednu mirenja. I to ovaj tjedan vrlo uspješno, je li tako? Da. Da, ovaj tjedan smo krenuli malo glasnije i ta glasnost se nekako isplatila. Ispada da veliki broj ljudi nije čuo zapravo za ovo što mi nudimo kao mogućnost i da zapravo ta naša parola uzmite pravdu svoje ruke zvuči nekako drukčije nego što bismo mi htjeli. Jel? Pa zapravo se može vrlo
osebujno pročitati onako kako kome paše, jel recimo. Nekako ste to, da, ali lijepo je da ste ju krenuli objasniti široj javnosti i rezultati su zapravo već tu. Rezultati se vide. Jesu, jesu, u velikoj mjeri. Uz napomenu, naravno, da mi nemamo namjeru konkurirati sudu, iako je ovo jedan način rješavanja sporova. Evo, vjerojatno, da ne uzimam štiklece, sutra je taj svjetski dan rješavanja sporova. Dakle, mi se tu uklapamo u tu neku priču. Dan rješavanja sporova i mi nudimo zapravo jedan od načina kako bi se rješavao taj spor. Da se ne misli da je to samo privatna inicijativa, postoje i vrlo ozbiljne zakonodavne inicijative Europske unije, ne samo... Koje zapravo i nameće ovakve procese koji bi trebali prije nego što nešto završi na sudu, da ljudi posegnu i za ovim opcijama sad kad ih već evo imaju prilike poznati i znati da postoje. Tako je, tako je. Stvar je startala kao jedna, rekao bi se, američka ideja prije 30 godina, dakle 80. godina prošlog stoljeća. Nešto što je već odavno vjerojatno bilo zaboravljeno, dakle mogućnost da se mirnim putem uz nečiju pomoć privatno rješava spor. Početa je u Americi, a onda kasnije u Europi, to je valjda jedna zakonomjernost, sve što god Amerikanci izmisle vrlo brzo u Europi prihvate, ali bez obzira na to, ovdje se radi o kvalitetnoj ideji koju Europa, evo velim, potiče i ima određene zakonodavne mjere koje nisu, dakle, stale samo na direktivama, postoje i uredbe koje se tiču alternativnog rješavanja sporova, izvan sudskog rješavanja sporova, u kojima Europska zajednica intenzivno potiče zemlje članice da ohrabre ljude da sami rješavaju spor u tim alternativnim schemama. Iako stvar mi pokušavamo obrnuti, pa čućete danas, evo, valjda ćemo imati vremena, mi obično kažemo da zapravo sud je alternativni način rješavanja sporova. Aha, da je sve ovo drugo zapravo bi trebalo biti prije toga. Tako je. Nema nikakvog razloga za jednu mašineriju koja je skupa, koja je zahtjevna, koja je... Dugotrajna na kraju krajeva. Silom prilika dugotrajna na kraju krajeva, da. Angažiramo za nešto što možemo sami riješiti. Imali smo nedavno jedan letak koji čak javnost nije pretjerano dobro dočekala u području zdravlja. Nemojte zvati hitnu pomoć ako vas baš ono... Ako možete riješiti sami. Da, ako to možete riješiti sami. Da stvarno nije potrebno jer zauzimate neke kapacitete koje su nekome krucijalni, koje su nekome jako potrebni. Koji su nekome pitanje života. I zapravo je to ista ova analogija. Da, i ovdje je, dakle, rekli smo već na početku da bi ovoga zapravo se puno brže i sudski sporovi rješavali kad bi sudovi bili manje zatrpani, kad bi se dio, veliki dio stvari koje je moguće riješiti izvan sudski, riješile na taj način. Zato ste vi otvorili svoja vrata i imali ste već za građane, jel tako, jedan okrugli stol. Napravili smo čitav niz radionica, okrugli stolova, predavanje. Jučer u 18 sati bila je citava jedna skupina građana i čak su došli mnogo ranije da bi bili sigurni da će biti tu. Da, navikli su. Imali smo veoma zanimljiva pitanja, razgovore, prenijeli smo i na to jedan zabavan način i već su pitali kad je taj drugi. Aha, naime, i sad ćemo mi odmah reći kad je nastavak. Nastavak je u petak, također u 18 sati, kad ćemo za građane... To je u vašim prostorijama. U prostorijama od Teslina 1, prvi kat. Kad ćemo, pored ostalog, i napraviti jednu malu igraonicu gdje ćemo doista simulirati kako to izgleda. A sad sam ja htjela pitati, evo, kad imamo ovdje gospodina Bilića iz miritelja, sad sam skoro rekla iz umitelja, ali ne bi bila baš potpuno daleko, jel? Da ne bi baš jako daleko. Uglavnom, kako teče procedura mirenja? Kako zapravo, što trebamo napraviti? Pa, sad ovako, kratki uvod. Izmiritelji se zovu izmiritelji stjecajem okolnosti. Kad je prvi put donošen taj zakon o mirenju, onda smo ga imenovali tako jer je negdje početkom stoljeća u zakonu o arbitraži neko spomenuo izmiritelja, pa je to silom prilika išlo tako i nekom inercijom. Iako je Srđan imao ideju koja se meni sviđala da se to zove medijacija, da ta osoba bude medijator i tako dalje. U svijetu imamo... A čekajte, sad da odmah razgraničimo. To onda nije prihvaćeno jer se zapravo vrlo često može naći... mirenje, izmirenje i medijacija u istoj rečenici.
Tako je, i mi inzistiramo na tome da su sve to jednako vrijedni izrazi. A ovo je nekako kao hrvatski prijevod zapravo. Pa čak i nije, ne znam zašto. Evo, imate, u Hrvatskoj imate i posrednika, imate miritelja u radnim sporovima, posrednika u obiteljskim sporovima, izmiritelje u općim ovim građanskim sporovima i imate medijatore. A na kraju kraja tu postoji mogući nekakvi koncilijatori, pa mogući nekakvi procjenitelji, pa i tako dalje. Nekakvi arbitri kod neobvezujuće arbitraže. Dakle, vraćam se na vaše pitanje. Izmirite, što on radi? Kad imate spor, obratite se nekoj od udruga za mirenje. Mi nismo jedina ta udruga, postoji još cijeli niz tih udruga pri udrugama za osiguranje. Institucije za mirenje. Pri gospodarskoj komori, pri odvjetničkoj komori, obrtničkoj komori. Dakle, na sve strane ima tih znati, kvalitetnih sad, kad, udruga i medijatora. Kad su ljudi čuli, sad će se biti vjerojatno lakše odlučiti na ovu varijantu, pa da im odmah kažemo što im je čini. Dođete i kažete, imam dakle, spor. Dakle, predvijete da imate spor. Da. Odatle krećemo. Prvi, ja imam problem, imam spor. Idealno je ako i druga strana isto ima tu razinu svijesti i pristaje na mirenje, ali ako ne, onda to tražite od našeg administratora da pobudi kod druge strane i odaberete izmiritelja i krenete u jednu, recimo, avanturu mirenja. Postupak za koji mi s ponosom kažemo da je neformalan, dakle, on ima tu privilegiju u odnosu na sudski postupak da nije vezan nikakvim sponama forme, što bi bio nedostatak u sudskom postupku, ali kod nas je to plus. Prednost. Da, i zapravo naš postupak je strukturiran na određeni način. Dakle, ima neku formu koja nije pravna forma, nego je takozvana logična forma i on je strukturiran u nekakvih 5 faza. Ako bude kasnije vremena, sad ne bih... Slobodno, možete, imamo sasvim dovoljno vremena. Da, objasnite dobro kako to funkcionira. Jer ljudi nemaju priliku često čuti. Od tih 5 imamo faza... sreću da je tjedan koji je, pa ćemo onda iskoristiti do maksimuma. Od tih 5 faza, u prvoj uvodnoj fazi, doznajete zapravo što vas je snašlo. Doznajete propozicije, dogovaramo se o pravilima igre, dogovaramo se o tome kako bismo... Zapravo sve počiva na dogovoru. Da. U nekoj mjeri taj moj posao izmiritelja je kao vaš posao ovdje. Vi dajete riječ ili meni ili Srđanu i mi... Pokušavamo ne upadati drugome u riječ, pokušavamo kulturno komunicirati, zapravo na taj način dati priliku jednoj i drugoj strani da iskažu, ali to je već druga faza, dakle vraćam se na prvu. U prvoj fazi, osim toga, mi se sporazumimo da je sve što kažemo u tom postupku tajno. Dakle, taj princip povjerljivosti je jedan od jako bitnih principa, jako bitnih načela na kojima počiva medijacija. Sve što se kaže u Las Vegasu, ostaje u Las Vegasu, to je princip i to... Zlatno pravilo. Zlatno pravilo. I, pazite, nisam još čuo da je to neko prekršio. Evo, lijepo dakle, da su iskustva to je na razini, recimo, nekakve ispovjedne tajne, odvjetničke tajne, liječničke tajne i tako dalje. To je nešto što, dakle, ljudi poštuju i to oni potpišu. I sve što se tu kaže ne ide kasnije eventualno u spor u koji ako moguće se, da se... Ako ne uspije da, mirenje, da se onda se opet stvar predaje sudu. Tako je. Mi obično insistiramo na tome da ta prva faza, tu si uzmemo vremena. Tu si uzmemo vremena ljudi, bitno je da ljudi znaju u što su ušli, da ih uvedemo u cijeli taj postupak. I onda nakon prve faze krećemo u ispitivanje, krećemo u razmišljanje o sporu, idemo do suštine spora. To je jedna velika prednost našeg postupka, što mi nismo ograničeni nikakvim tužbenim zahtjevima. Nismo ograničeni time da samo razmatramo ono što su nam stranke donijele kao spor. Neko ko radi dugo u pravosuđu kao nas dvojica zna da stranka ima jednu vizuru koja je ograničena ne samo emocijama, ne samo intelektualnim dosezima, nego koji put možda obavijest znanjem o tome šta se može, šta se ne može, znanjem o tome kakva je pozicija druge strane, zapravo nedovoljnim razmišljanjem o tome što je zapravo suština spora, koji put. I mi tu zapravo idemo od pozicija do stavova, od stavova do interesa i pokušavamo
Dakle, korak po korak, sve se to lijepo... Gulimo taj spor, dolazimo do suštine, do srži. Jako često se događa da ono što su pozicije stranaka nema nikakve veze sa njihovim interesima i da su oni u priličnoj zabludi oko toga šta je suština njihovog spora. Ali se vrlo često događa, oprostite mi na ovoj digresiji, da taj pravnički riječnik koji je tako štur, strog, ljude zna zaplašiti i zapravo oni ne shvate da postoji, da postoji barem malo elastičnosti, recimo u tim nekakvim krutim riječima. Zvuči onako prilično zastrašujuće kad vam to sud pošalje i onda vi to čitate i skamenite se. Naime, cijela sudska procedura, pa čak i sudnica, postavljena je na način da stranke razdvaja. Suprotstavlja i vode brat pravnim sredstvima. On je nekad vrlo ozbiljan. To što ste fino lijepo rekli, stranke ne razumiju pravni jezik. One imaju životni problem, a mi nudimo pravno rješenje. Pravo i život često su vrlo različite stvari. Kao i pravo i pravda. Mislim, ako ćemo upravo biti krajnje realni... To nas već na prvoj godini fakulteta uče da pravo i pravda nije jedno te isto. Život je mnogo bogatiji od prava, ali je pravo nužno za sva rješenja kad to ne može na drugačije. Međutim, u mirenju mi kažemo strankama sada imate priliku i mi želimo čuti sve što je vama važno. Znači, nešto je pravno, relevantno... Dakle, to je elementarna razlika od situacije kad je dvije suprotstavljene strane, kad su pred sudom. Onda nitko zapravo ne pita kako se vi sad osjećate i što bi vi htjeli. Upravo nego tako. Je to zapravo vrlo kruto i nema nekog pretjeranog prostora. Ovdje je to, evo, upravo suprotno. Upravo tako. Ako vam možda mogu ispričati tu kratku popularnu priču od jednoj naranči, umjesto recimo kamiona naranča. Ako se neko bori za jednu naranču i svi kažu moja je, a nema dokaza zapravo čija je, rješenje u pravilu u životu, pa možda i na sudu, bi bilo kakvo? Ajmo je oguliti i... Po pola. Da, dobro, ako su dvije strane, onda po pola, ali ovisi o tome koliko je strana. Međutim, ako mi pitamo te stranke, ali zašto vama treba naranča, što se u pravilu ne pita u sudu zašto treba, ne, ko je kupio, kad je naručio, kad je platio. I da vidimo mi kome ona pripada. I kome pripada. I bavimo se prošlošću. Uh-huh. A ako ja pitan jednu stranu zašto vam treba, on kaže, znate, ja sam slastičar i treba mi kora za praviti kolače. A vi, gospodine, ili gospođo, zašto vama treba? Znate, ja proizvodim sokove i treba mi pupa. To je vrhunac dogovora. I vrlo često zapravo u praksi i bude upravo tako. Upravo kaže se da u mirenju postignemo često i rješenja koje nismo mogli ni zamisliti na početku. Mm-hmm. Jer ljudska je kreativnost bezgranična. Da, s obzirom da smo čuli da je odaziv zapravo jako velik i da su građani jedva dočekali na neki način da postoji nešto poput evo mirenja, da su otkrili da to postoji jer ste se zadnjih dana baš intenzivno pojavljivali u medijima pa su imali prilike čuti. Dali ste im priliku da vide kako to izgleda, otvorili ste im svoja vrata i sad vjerujemo ova prethodna tri dana od ponedjeljka zapravo traje tjedan, jel? Mislim da su nahrlili, zovu, traže, jel tako? Telefoni zvone jako, ljudi dolaze, kucaju, pitaju, traže i to nas jako veseli. S kakvim sporovima se najčešće ljudi javljaju? Zanimljivo je ta medijacija mirenja što pokriva sve sfere društvenog života. I mirenje se i podučava i koristi od vrtića do međudržavnih odnosa. Da bi bili jasniji, vrlo često su i veoma važni obiteljski sporovi, obitelji, djeca, radni sporovi, naknade štete. Trgovački sporovi, gospodarstvenici imaju svakodnevno svoje sporove i sudovi nisu rješenje, pogotovo za njih koji traže brzinu rješavanja. Znači, svaki oblik rješavanja je moguć. Znači, nema nijedna sfera iz koje zapravo gdje vi ne biste mogli pomoći. Praktično sve ono što nije zakonom dopušteno ili protivno moralu može ući u okvir mirenja. Da, ja vjerujem da većina građana ima tu vrstu sporova, da se, ne znam, spore oko zemljišta, to su nekakvi... Onako, učestali slučajevi kojih svatko manje više ima. Imovina, vlasništvo, tako je. U svakom slučaju, za svakoga su vrata otvorena, brojevi telefona postoje, sve je to zapravo dostupno na
internetu, imate svoju web stranicu. Mirenje.hr, vrlo jednostavno. Evo ga, i Mirenje.hr, tako da ne bi trebalo biti nikakvih problema. Tamo ćete naći sve brojeve i zovite. Ja znam da, ovoga, da će vas zakrcati pozivi, već vas krcaju. Ali dobro vi to podnosite. Da, znate, nas medijatore zovu osobama koje se osjećaju ugodno u konfliktu. Posebno ako nije naš. Mi se dobro nosimo s konfliktom i znamo kako ćemo ljudima pomoći da otope ono uzbuđenje i ljutnju koje prirodno prati svaki konflikt. Ali vi zapravo da, morate biti i veliki psiholozi u ovim situacijama, jer pretpostavljam da su vaše iskustva da najprije morate primiriti. Ljudima je, to ste mi prije razgovora rekli, da je ljudima teško zapravo nazvat za početak onu drugu stranu. Mm-hmm. I tu već, rekli ste, postoji vaš administrator koji će to napraviti. Ako... Postoje, da. Ljudima je teško, da, naravno. Najteži je taj prvi korak uopće da prihvatite nekoga koga prezirete, mrzite, s kojim ste u konfliktu, prihvatite kao stranu s kojom biste pričali. U tom smislu je medijator taj nekakav, kako bi se reklo, posrednik, neko preko koga oni za početak komuniciraju. Oni se obraćaju samo izmiritelju, preziru ovoga drugog. U nekom trenutku, kako konflikt, kako se razvija postupak, oni se počnu obraćati jednim drugima i komuniciraju. I to se zapravo dogodi manje više u svakom uvijek slučaju. Uvijek dogodi se, toga. Dogodi se uvijek. Ljudi se iznenade da i neprijatelj ima dvije ruke, dvije noge i voli orahe i tako dalje. To je, imate nevjerojatno jednostavne spoznaje do kojih dolazite, a pred očima su vam, a niste, to kove ribice, znate, one sasvim spontano, sasvim spontano plivaju po moru i ne traže smisao, mm-hmm. A tu je, njima je to tu. Da, zapravo je bitno kako ćete postaviti pitanje, iako to obje strane sukobljene čuju, vrlo lako se dogodi, zapravo je logično da se otopite nekakve... makar da se dogodi ta nekakva inicijalna komunikacija međusobna. Jedna od tih stvari oko kojih ljudi brzo preskoče je ono što svi mi znamo, pravo i pravda i tako dalje. Startaju od toga da zapravo istjeruju nekakve zakonske, formalne svoje namjere, ali onda kasnije vide da zapravo žele pravdu. Jel? Sad evo, ja sam zaposlen u Ministarstvu pravosuđa, pa jedno pitanje, što mislite koliko ima Ministarstva pravosuđa u svijetu? Ne znam. Dva. Samo su dva samo ministarstva pravosuđa. Sve ostalo su ministarstva pravde. Mm-hmm. Samo mi Slovenci imamo pravosuđe, a dobro, ostali... Dobro, mi smo imali i zdravstvo do nedavno, pa sad imamo zdravstvo. Tako da, pazite, mi smo možda i previše opterećeni tim kako bi se reklo, odlaskom na sud, tim nekim kalupima. Zapravo, možda smo unapred odustali od toga da ima pravde. Pa ja nekako vjerujem da s obzirom da sam ja iznenađena procedurom mirenja kao alatom u ovakvim nekakvim tegobnim stvarima, nitko ne ide pred sud zato što mu je to baš hobi i zato što voli. Znam da je to svakome oduzima vrijeme, to je zapravo trošak, traje. To su onako jedna dugotrajna, uglavnom znaju biti golgote u pitanju jer to nije lijepo. Bez obzira, nemojte sad vi kao sudac Visokog trgovačkog suda krivo shvatiti. Imamo svojevrstan paradoks. Da. Svi su ljudi nezadovoljni kako to se odvija, ali svi nekako idu tamo. Hrle na sud, bez obzira. Da. I sad mi kažemo, molim vas... Ali ne znaju za druge alate. Točno, točno, ne znaju. Zato smo i danas ovdje. I sad mi dovodimo ljude od jedan put u jedno sigurno ozračje koje mi zovemo, koje nije prijetnja ni na jedan način, ni arhitektonski, ni ljudski. Dajemo im mogućnost da iznesu svoju stranu priče. Niko ih ne optužuje, niko ih ne napada. I niko nije tu da i nametne rješenje. Znači, niko neće kazati ti si u pravu, ti si u krivu. A konačno ih netko i sluša. Dakle, to je vrlo jako važno. To često kažu. Jedno mi je rekao gospodin, konačno me neko sluša i konačno me sudac sluša. Pa, znate vi što to znači u glavi nekoga ko godinama hodočasti po sudovima i ne rješava ništa? Da ga neko sasluša, čuje u čemu je njegov problem. Dragi gledatelji, ako vi imate neko pitanje za naše simpatične goste, evo, ja mislim da smo danas dokazali koliko zapravo ti pravnici mogu biti simpatični i dragi. I u kakvim sve ulogama zapravo mogu biti. Slobodno nazovite i pitajte, rado će vas saslušati. I ovdje, ali i u svom uredu, naravno. U uredu za mirenje.
Mi smo došli do treće faze mirenja, pa ćemo se sad vratiti na tu treću, jer ih ima pet, jel da? Ima pet. Dakle, mi smo u toj trećoj fazi došli do one neke suštine spora. Otprilike smo, ja kao medijator, ali i stranke u toj nekoj zapravo introspekciji i u nekom razgovoru, u nekom dijalogu, u nekom propitivanju, došli do toga što je srž, što je suština spora. Kad smo došli do toga, mi imamo priliku da napravimo jednu win-win soluciju. Situaciju. Dakle, nekome je potreban sok, nekome kora od naranče, ljudi imaju... Zapravo nema razloga za spor. Nema razloga za spor. Načelno, jel? Zapravo imaju mogućnost da 100% uspiju. Koji put u biznisu imate situaciju da je uspjeh veći od 100%? Zato što obuhvatite i druge neke sporne elemente, druge neke konflikte, periferne, koje niste imali početno u vidu. I ne samo to, nego produbite biznis, krenete u biznis. Ja sam vidio u zadnje vrijeme u međunarodnim ugovorima jako je bitno i jednoj i drugoj ugovornoj strani da se konflikti rješavaju izvan suda. Dakle, govori se o takozvanom frictionless business, dakle onome koji ne zapinje. Radi se naprosto o tome da ta zajednica poslovna nema vremena. Čuli ste neki dan u Americi protiv Croatia Airlinesa, sud je rekao, je, vi imate ok sud, ali to traje 10 godina. Dakle, tih 10 godina je nešto što ljudi u poslovnom svijetu nemaju. Da. To je ono... I sad, ma nemaju tih 10 godina niti običan, nema ni godina. Običan čovjek koji nije tvrtka sam po sebi, jel? Da. Ni male tvrtke, ni srednje tvrtke, niko nema 10 godina jer život ide. Da. I tako smo mi ovdje u priči došli do naše četvrte faze, a ta faza je pregovaranje. Dakle, mi imamo tu... E sad sva umijeća zapravo dolazi do izražaja. Tako je. Tu imamo milijun alata. Inače u komunikaciji imate za ko u tenisu return, backhand, dakle imate razne argumente, svaki argument ima neki latinski naziv, ono tipa contrario, ad hominem i tako dalje, i tim argumentima se služite. Imate i druge instrumente kao što su preoblikovanje, kao što su ne znam, možda dakle, brainstorming. Se može popraviti i ovaj pravni riječnik šturi. U takvim, tu se može možda bolje razumjeti nešto što piše. Tu izvadite sva moguća oružja imaginacije i tu zapravo budete kreativni. To je možda jedno, evo, već smo nabrojali nekoliko jako zgodnih oružja te medijacije. Ovo je jedno od najboljih, kreativnost. Vi kao sudac nemate to ovlaštenje. Čak i kad vidite da stvari idu u krivom smjeru, vi ste vezani zahtjevima stranaka. Pravna vaga je zapravo jasna. Tako je, sudac kako je. Naprosto ne smije biti kreativan. Sudac, to piše Ustav, sudi na temelju Ustava i zakona. Dakle, on sudi po zakonu. Ne sudi dakle ono što hoće, nego ono što mora, što mu zakon nalaže. Izmiritelj usmjerava stranke prema onome što one hoće. Ne ono što moraju. I uz svoja pravna znanja zapravo koristi svoje psihološke vještine i traži najbolje rješenje za obje strane. Uz jednu ogradu, mi nismo psiholozi. Znate, ja mi znam se, da niste, mi... ali imate neke vještine psihološke. To je ono što sam ja rekla. Ja kažem, koristi vlastite psihološke vještine. Jer ih morate koristiti jer ste s ljudima... Danas se tvrdi da više nijedna profesija ne može bez multidisciplinarnih znanja. Prema tome, imati samo pravna znanja kao pravnik je potpuno nedovoljno danas. Da. Prema tome, ovdje smo stvarno uključili i psihološka i neurološka i ljudske, neka druga... I ljudske, neke karakteristike koje, smiju ljudskost. U ovim situacijama proviriti iz krutih pravnika. Čak i tu dolazi obzir ne samo psihologija, nego i teatrologija. Neki dan smo baš pričali o recimo, modelima drame, ovoga Džavada Karahasana, i pričali smo o raznim stvarima. Dakle, o dramskim trokutima koje je Karpman opisao i tako. Imamo, to je opet psihologija, dakle imamo na raspolaganju razne instrumente i tu kreativno oblikujemo spor. Dakle, to je ta četvrta faza. Svako je rekao što je imao za reći, saslušane su obje strane. I sad... Kod pregovora nije nužno da budu svi zajedno, znate. Koji put odvojite jednu stranu? Aha, čak i to je moguće. Da, da. Imate
oni preko vas komuniciraju. Oni imaju kuvertirane namjere. Znate? I sad dolazite što bliže nekoj zajedničkoj platformi. Razumno. I dobro. Završili smo tu četvrtu fazu i sad peta faza, naravno, rezultat. Uberemo cvijet svega toga skupa svog našeg truda. Dosta to koji put traje i dosta to bude mučno, ali dosta bude i ugodno. Medijatori često pričaju o golemom zadovoljstvu kad nešto što ispadne rješivo, u početku je počelo kao nerješivo. Jel? Da, ni sami ne vjerujete zapravo da je moguće, ali eto... Radite jedan nevjerojatan paradoks, znate. Ljudi su došli sa namjerom da ubiju nekoga, izlaze zagrljeni. To... Evo, to su lijepe stvari, zapravo ona ljepša strana cijele ove priče. Da. U svakom slučaju, još je jedna radionica pred nama u petak. Dakle, ovdje će biti i igrokaz da zapravo svi oni koji dođu u Teslinu broj 1 na prvi kat... Jedan, jel? Da. Na prvi kat, moći će zapravo vidjeti u praksi kako to izgleda. Sve ovo što ste sad ovdje imali prilike čuti, moći ćete na neki način i vidjeti, pa možda se odlučite zapravo neke svoje stvari riješiti na ovaj način, da ne čekate sudove. Vi ste naravno sretni u svemu ovome, tako mi djelujete da vam je jako drago što su ljudi to tako lijepo prihvatili, što ste zapravo evo, taj svoj drugi, koji još uvijek traje, tjedan mirenja u Hrvatskoj zapravo uspjeli iznijeti sjajno, uz veliku medijsku pažnju. Veoma smo zapravo sretni i nekako ponosni. Neka istraživanja su pokazala da je najveća zapreka bržem razvoju djece nedostatak informacije. Evo ovdje pokušavamo na taj način doprijeti do građana i poručiti da je konflikt nešto što je sastavni dio života, nešto što je normalno, uobičajeno i već sad znamo da će nam se dogoditi. I mi želimo reći, znamo da imamo konflikte, ali nemojmo gledati na konflikte samo kao na probleme. Gledamo kao na priliku za poboljšanje odnosa. Najčešće nam je pitanje, a zašto da ja se mirim ili pokušavam naći rješenje kad sam u pravu? Svi su u pravu. Mi volimo reći da gotovo ne postoji ni jedan konflikt, pa ni sudski spor u kojem je neko apsolutno u pravu. I volimo reći također da ne može opstati ni jedan konflikt ili spor ako vi u njemu ne sudjelujete. Odnosno obje jednako strane. Jednako kao što se neće ni dogoditi ako ne sudjeluju obje strane, tako se neće ni riješiti. Isto tako ne može se riješiti jedni bez drugog. Prema tome, ako drugu stranu stalno napadate, ako vraćate se stalno u prošlo što je neko napravio, umjesto da se usmjerite na sadašnjost i budućnost i razumijete zašto smo se tako ponašali, ne može nam nitko pomoći osim te druge strane. Ja vam moram odati priznanje na vašoj simpatičnosti, pristupačnosti i svemu ovome što ste nam prekrasno objasnili. Vjerujem da će naši gledatelji imati silne koristi od svih ovih informacija koje su ovdje imali prilike čuti. I hvala vam što ste tako prekrasni i simpatični. Hvala vam puno. Da, hvala vam što ste zapravo sve to jednostavnim jezikom približili našim gledateljima i naravno želim vam još puno, puno tjedana mirenja u Hrvatskoj i da ovo zaista zaživi. Hvala vam najljepša. Hvala vam što ste bili naši gosti. Mi lagano sviramo i čeka nas jazz. Redovi su već u napadu. Na
zapadu naši redovi su već u napadu na zapadu. Još uvijek se dimi, omamljivo je. Jutro briše tragove, niko nikog ne razumije. Na zapadu, na zapadu naši redovi su već u napadu na zapadu, na zapadu naši redovi su već u napadu na zapadu, na zapadu. Sve smo snimili. A koliko je koštalo, moramo biti prvi na top listi. Ja? Došlo je vrijeme i za džez koji smo na početku najavili. S nama je u našem studiju gospodin Davor Hrvoj, umjetnički voditelj festivala Jazz.hr, renomirani džez kritičar i novinar, čovjek koji živi od džeza i za džez. Tako sam ja prevela sve ono što sam pročitala o vama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, neki su ljubitelji džez glazbe, fascinirani svime što ste u životu napravili, razgovarali, zabilježili tisuće zapravo intervjua s velikim džez glazbenicima, brojne od njih doveli, pokazali ljudima. Sve ste to nekako... Početkom 80-ih ste počeli pisati o jazz glazbi, jel? Ne, sredinom 80-ih počeo sam raditi na Radiju 101 kao suradnik u jazz emisiji. Poslije sam ju preuzao. Krajem 80-ih sam počeo i pisati. To je nekako išlo jedno s drugim, jel? Kad ste već imali toliko ovoga znanja, to je iz nekakve osobne ljubavi prema ovoj vrsti glazbe. Iz ljubavi i znatiželje. Uh-huh. Dakle, odlazio sam na koncerte, na festivale, tada u Jugoslaviji i izvan po Europi. S vremenom se nakupilo i dosta intervjua, dosta fotografija, dijača i tako su nastali i članci. Počeo sam najprije na radiju, na Radiju 101, poslije na Hrvatskom radiju, gdje sam objavljivao te intervjue. Zatim u novinama krenulo je sa časopisom Oko kod Čegeca i Maleša. I tako malo Vijenac, po malo. Zarez, Jutarnji, i tako se to zaredalo. Da. I na kraju je to kulminiralo. Sad imate tri knjige su iza vas, jel tako? Jesu tri ili sam neku propustila? Četiri, ali tri su knjige intervjua s jazz glazbenicima. A i to jedna... je samo dio zapravo svega što se u realnosti dogodilo. To nije sve. Naravno, nemoguće je sve objaviti. Masu toga nije niti u novinama objavljena. Jedna knjiga je u stvari autobiografija Boška Petrovića. Koju sam to ste ja pisao. Zajedno s njim zapravo da. Radili i ideja je bila vaša. Zapravo dajte da. Nam malo tu priču, ispričajte. Pa, ideja je nastala puno prije nego smo krenuli u realizaciju. Godinama sam ja Bošku predlagao to. Mislim, on se odmah složio s tom idejom, ali nije bio siguran da li to možemo
realizirati. U jednom trenutku odlučili smo, naime, što je bilo najvažnije, pojavio se izdavač, dakle Menard, koji je rekao u redu, mi želimo objaviti tu knjigu, i tada smo krenuli u posao. Sjećam se da sam se našao tog ljeta s Boškom u Grožnjanu, gdje je vodio glazbenu školu, jazz školu. Dogovorili smo sve detalje i već od jeseni počeli smo gotovo svakodnevno raditi intervjue. Ja bih dolazio kod njega doma ili u BP klub, snimao sam sve što je govorio i nažalost u trenutku kad je preminuo mi smo stigli negdje do pola onoga što smo planirali, ali ja sam iskoristio onda još neke ranije intervjue koje sam radio s njim, tako da sam uspio napraviti suvislu knjigu, jednu zaokruženu cjelinu, koja je ipak dočarava tek mali dio onoga što je Boško Petrović doista učinio za hrvatsku kulturu. Slažem se, da, ali evo, i taj obol je zlata vrijedan, s obzirom da to sve skupa staviti u jednu knjigu je opsežen i velik posao i svaka čast na tome. Ta vaša ljubav zapravo prema džezu je bezgranična. Ja imam osjećaj da vi to zaista onako iz duše. Volite li vi išta drugo osim džeza? O, pa naravno. Bio sam sportaš. Aktivni sportaš. Aktivni, dok se nisam ozlijedio, studirao sam na fakultetu zapravo ste, za fizičku kulturu. Nisam završio. Ali ste studirali. Da, to mi je bila strast. Fotografija, ali i obitelj, planinarenje. Često planinarimo s prijateljima. Ne bih se mogao baviti tim poslom da nemam dobru suprugu, odnosno obitelj koji imaju razumijevanja, naravno. I podršku u svakom smislu, u svakom slučaju. Ono što je lijepo sad, moji prethodni gosti su gospoda pravnici, suci, koji su rekli, mi se zapravo poistovjećujemo na neki način s jazz glazbenicima u tim sudskim procesima mirenja. Zapravo izvan sudskim procesima mirenja dviju suprotstavljenih strana. Jer tako plovimo kao što plove, improviziramo, plovimo kao što to rade veliki jazz glazbenici. Odlučila sam ovo zapamtiti da vam prenesem, da vidim reakciju. Da, zanimljivo je. Često sam u tim intervjuima od jazz glazbenika čuo ili se dalo naslutiti da oni razmišljaju o tome da je jazz glazba demokracije, da ti principi koji vrijede u jazz glazbi mogu biti neki putokaz i političarima. Da, zašto ne? Ne radi se to samo o improvizaciji, ali... Ne, možda su tu nekakvu slobodu zapravo shvatili kao nešto što oni rade u tom svom krutom pravničkom svijetu. Evo, ovdje u tom mirenju zapravo moguće malo improvizirati, pa elastičnije su malo te granice. Želim se poznati po toj suradnji glazbenika gdje se ne bira niti dob, niti rasa. Često su to suradnje ad hoc, na licu mjesta, koje rezultiraju izvrsnom komunikacijom. To znači samo da su svi ljudi koji su se susreli, svi glazbenici koji su se susreli, virtuozi u onome što oni rade, jer drugčije ne bi bilo tako, ne bi tako kliknulo, jel? Da, ali ti elementi kao što su komunikacija, interakcija, tolerancija, naravno da se mogu i trebali bi se primijeniti i u drugim sferama života, pa i u politici. Naravno, u svakom slučaju, bilo bi ljepše čim više. Da. Da, ono što sam vas htjela pitati je kakva je zapravo jazz publika u Hrvatskoj? Mislim da ste vi najbolja adresa za ovo pitanje. Da, sad je to dosta složeno, upravo zbog te ekonomske, teške ekonomske situacije, zbog koje oni koji bi rado dolazili na jazz koncerte, mnogi od njih ne mogu to više, ali javlja se i mlada publika. Publike ima, nije mnogobrojna, dakle vrlo teško možemo napuniti veliku dvoranu Lisinski, dakle 1800 mjesta, ako ne dovedemo najveće, najskuplje
zvijezde džeza, jedino u tom slučaju. Ali džez nikad nije težio masovnosti. Zato, primjerice, festivali i ciklus koje ja radim, radimo u maloj dvorani Lisinski, koja se pokazala otprilike. To ste vi nekako zapravo, kako to, polugodišnje, jel? Jazz HR imamo jesen i... Jazz HR jesen, Jazz HR proljeće i ciklus. I ciklus. Tako da ste cijelu godinu zastupili, ali zapravo... Sezona, od jeseni do proljeća. I sad je pred nama Jazz HR jesen, koji se događa, evo, samo što nije. Sve spremno... Sljedeći tjedan sve je spremno, od 22. do 25. listopada u maloj dvorani Lisinski. Koncerti počinju 20 sati. Ono što je karakteristično za nas kao organizatore, dakle Hrvatsko društvo skladatelja i koncertna dvorana Vatroslava Lisinskog, je to da osim svjetskih zvijezda džeza, sustavno od početka predstavljamo hrvatsku i evropsku recentnu jazz scenu. Pa u biti ovaj put se tako potrefilo. Bit će isključivo hrvatski i evropski glazbenici. I to oni koji su snimili, recimo hrvatski glazbenici, koji su u ovom razdoblju, proteklom razdoblju, snimili svoje nove albume. Miro Kadojić sa svojim međunarodnim sastavom, koji će uskoro objaviti svoj album za Aquarius Records. Potom Ivan Kapec sa sastavom Capiscone, koji je objavio nedugo svoj CD. I Denis Razumović Raz, koji je također objavio CD. Kao jedan međunarodni sastav, Damjan Krajačić, naš flautist, koji živi i djeluje u Los Angelesu, okupio jednu međunarodnu postaju. Matija Dedić svira klavir, makedonski basist Martin Čakonovski. Baš međunarodna postava u pravom smislu. I američki bubnjar John Hollenbeck, koji predaje u Berlinu, dakle živi trenutno u Europi. Oni su snimili album Visions i ovih dana ga je objavio Aquarius Records. Biće to predstavljanje njihovog albuma. Također Darko Jurković Charlie, koji svira dvije gitare istovremeno, sam. Ovo je, ako ništa drugo nije bilo, ovo je sjajna pozivnica. Da, on je doista po tome poseban i on smatra da je to važno i vidjeti. Dakle, on ne priprema CD, nego DVD. Aha, pa logično. Da. Ovo je nešto što bi trebalo pogledati. Talijanski jazz predstavljač je Bebo Fera, gitarist, i Paolo Frezu, trubač. Frezu je jedan od najvećih evropskih jazz glazbenika, dakle jedan duo. I francuski duo Baptiste Rotignon, klavirist, i Minino Garaj, udaraljkaš iz Argentine, koji godinama živi u Parizu. Pa je sad Europljanin, da, već. Upravo da. Je za njihovu glazbu važna ta komunikacija. Kad imate takvu formaciju duo, dakle govorim i za talijanski i za francuski duo, i istraživanje zvuka, komunikacija, interakcija, spontanost. Dakle, to je ono što publika može očekivati. Očekivati na Jazz HR-u jesen. Da. Zemlja partner je Poljska. Dakle, prve večeri nastupit će poljski sastav Bogdanović kvartet, koji će dan kasnije u dvorani Hrvatskog društva skladatelja održati glazbenu radionicu. A između dva koncerta, svake večeri su dva koncerta, nakon prvog koncerta, prve večeri, bit će otvorenje izložbe fotografija jednog uglednog poljskog fotografa, kojem je nedugo objavljena monografija Karević. Što još zapravo možemo očekivati u ovom popratnom dijelu programa? To je ta radionica, i izložba koja će biti otvorena tijekom cijelog trajanja festivala. Na radionicu se mogu odazvati zaljubljenici u džez? Kako zapravo ste to zamislili? Bez najave, ulaz je slobodan, tko god želi. To je sljedeći četvrtak, 23. listopada u 11 sati. Hrvatsko društvo skladatelja, Berislavićeva 9. Bićemo presretni da dođe čim više zainteresiranih.
Od... Dakle, bez najave samo banete u Berislaviće u 9 i tamo vas čekaju od vrsni... kontrabasista Bogdanovića će sigurno moći puno naučiti, jer on je i glazbeni pedagog koji predaje, sklada glazbu, sklada i za filmove i za jazz sastave, piše o jazzu, piše za ugledne jazz časopise, dakle jedna svestrana osoba i u potpunosti je Savije uronjen u jazz, tako da ima veliko iskustvo i zna kako to iskustvo prenijeti mladima. Ja vjerujem da će biti zainteresiranih mladih jazz snaga koji će vrlo rado navratiti na ovakvu sjajnu radionicu. Općenito mi se čini da je u zadnje vrijeme puno mladih glazbenika zapravo u zamahu naših. Što vi mislite? To je točno. Veliku zaslugu u tome ima Boško Petrović, koji je u Grožnjanu održavao glazbenu ljetnu jazz školu svake godine. Mnogi od tih glazbenika, zahvaljujući upravo njemu i predavačima koje je Boško birao, angažirao i birao za tu ljetnu školu. Mnogi od njih su upisali i uglavnom svi i završili glazbenu školu u Gracu, visoku glazbenu školu. Dakle, imamo školovane mlade glazbenike puno. Zahvaljujući HGM Jazz Orkestru Zagreb, koji se nažalost prošle godine ugasio, ove godine ugasio, također su mladi glazbenici imali, rekao bih, jedno utočište. Imali su razlog zašto svirati, imali su gdje svirati, za koga svirati, jer bio je ciklus koncerata. Tako da u zadnjih par godina se pojavilo puno glazbenika i možemo reći da su već stasali, mnogi od njih su profesionalci, neki danas i u jazz orkestru Hrvatske radio televizije. Da, ovo je zapravo sjajno, zahvaljujući tim ljetnim školama, odnosno jazz akademijama, jer to zaista možemo tako nazvati, rodile su se i prepoznali novi talenti. Što sad? Što se sad radi po tom pitanju? Postoji li osim ovakvih sporadičnih radionica još neka adresa na koju se zapravo ljudi mogu javiti sa svojim željama da se okušaju i usmjere? Da, više je takvih radionica, nije Grožnjan jedina. Postoji i srednja škola za popularnu jazz glazbu pri Rock Akademiji, dakle, koja također obrazuje jazz glazbenike. Namjera je da se na akademiji oformi jazz odjel. Trenutno se održavaju glazbene radionice Jazz Lab u organizaciji Muzičke akademije Hrvatske glazbene mladeži i studentskog centra u MM dvorani studentskog centra redovito, koja će pokazati koliki je interes polaznika i imamo li dovoljno kvalitetne glazbenike koji bi mogli biti predavači. Mislim da to školovanih imamo glazbenika, to ne bi trebao biti problem. Još ali... da ova pedagoška crta zapravo bude pridružena ovom neuspornom glazbenom talentu i imamo sve. Saksofonist i vođa jazz orkestra HRT-a Saša Nestorović već neko vrijeme kao docent radi na Muzičkoj akademiji i drži predavanje o improvizaciji. Uz to je formirao i orkestre u kojima studenti sviraju jazz glazbu. Dakle, sve ide prema tome da se otvori jazz odjel, što bi bilo važno, jer naši glazbenici moraju odlaziti u inozemstvo. Većinom u Graz, ovi iz Zagreba, iz ovog dijela Hrvatske u Graz, u Trst, oni iz Istre i Rijeke, a neki su otišli u London, na Kraljevsku akademiju u Rotterdamu, zapravo... Keln. I što se događa? Mnogi od njih ostanu onda u tim zemljama gdje su ne vrate se u domovinu. Da, to je nažalost i u drugim profesijama zapravo učestala pojava. Ali mi zapravo nemamo ni jedan razlog da nemamo vlastitu evo, jednu ustanovu, instituciju koja će se baviti visokom naobrazbom ovog glazbenog žanra, jer interesa ima, čini se da je i publika zapravo sve profinjenija. Da, problem je kod jazz glazbe, upravo to kažete, interesa ima.
pojavi se nekoliko dobrih bendova, ali oni u godinu dvije odsviraju na svakom festivalu u Hrvatskoj, u svakom jazz klubu i što dalje. Mala smo sredina. Mislim da bi se usporedo s tim trebalo raditi na promoviranju naših glazbenika, jazz glazbenika izvan Hrvatske. Mi nemamo niti jednu agenciju, niti jednog profesionalnog agenta koji se bavi jazz glazbom, koji pomaže ili promovira naše jazz glazbenike. Možda se nešto i po tom pitanju radi. Vi sigurna sam imate nekakvu ideju. Kako? Pa eto, konkretno, kad smo spomenuli Republiku Poljsku, upravo s njima pokušavamo dogovoriti razmjenu glazbenika. Prvi korak odličan. I ne samo to. Dakle, to je jedan od naših ciljeva festivala i ciklusa Jazz.hr. Da pokušamo naše glazbenike poslati u te zemlje otkuda dolaze strani glazbenici ili da oformimo bendove kao što je ovaj koji sam spomenuo s Damjanom Krajačićem, gdje će svirati naši glazbenici sa stranima. I onda je veća mogućnost da u tim zemljama otkuda dolaze strani glazbenici se organiziraju i koncerti. Tako nešto rade sami glazbenici koji su sami sebi menadžeri, primjerice Elvis Stanić ili Tamara Obrovac, koji su u tome uspjeli, ali i za njih to nije dovoljno. Naravno, uvijek se može više i bolje. Nadam se da je Jazz.hr jedna od stepenica samo koje će voditi daleko, daleko. Vama svaka čast na trudu i doprinosu jazz glazbi u Hrvatskoj i naravno puno uspjeha vam želim i u ovom što radite svakodnevno i u ovim vašim hobijima koji su isto tako jednako lijepi. Hvala vama. Hvala vam što ste bili naš gost, a mi smo, dragi gledatelji, stigli uz ove jazz zvuke koje niste imali prilike čuti, ali ste o njima mogli evo nešto naučiti. Stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Ponovno smo zajedno već sutra u 16:30. Ostanite uz Z1.